Prvo bih htio da čestitam Privrednoj komori kao instituciji i na regionalnom nivou i na državnom nivou. To je institucija koja je doživjela jedan izuzetan šok promjenom zakona i promjenom statusa, koja je svejedno uspela da preživi i da i postane nosilac druženja, udruživanja privrede kao što je bila i ranije kada je to bila obavezna po zakonu. S tim u vezi, moje mišljenje je da država Srbija, a naročito grad Niš, treba da revidira svoj stav u vezi sa reprezentativnošću i da razmisli o tome ko treba da bude član socijalno-ekonomskog saveta. Drugo, bih se razmotrio, rekao bi nekoliko reći o sam ICT forumu. Također mi znamo kako teškim uslovima naši prijatelji ovde, Matić, Pantić i Privredna komora organizuju ovaj skup. Opšte je siromaštvo, a ipak izgleda ICT forum raste i napreduje. I to je moje čestitanje odboru koji je dao nagradu i malo moram da se hvalim i da se